Zbog planiranih radova na elektrodistributivnoj mreži doći će do prekida u snabdijevanju električnom energijom dana 12.12.2023. godine, utorak, na području grada Tuzla. U ulicama Plane, Branilaca Tuzle, Mehdina Hođića i Majska u vremenu od 8 sati i 30 minuta do 15 sati i 30 minuta. Grada Srebrenik u dijelu naselja Osoje u vremenu od 9 do 14 sati. Dana 13.12.2023. godine, srijeda, na području grada Tuzla, u naseljima Srednja Lipnica, Marjanovići te ulica P. Markovića u vremenu od 8 sati i 30 minuta do 15 sati i 30 minuta.